الله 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 الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Na ovom predavanju, braćo moja, odabrao sam jednu temu koja je danas itekako aktuelna, ali nažalost nikako da je mi muslimani aktualiziramo u pravom smjeru, na pravi način, da ovoj temi priđemo sa naučne strane. Kada kažem sa naučne strane, vraćajući se na stavove i mišljenja islamskih učenjaka o ovoj temi. A tema današnjeg predavanja jeste akida, ideologija ili vjerovanje šija 12 imamaca ili kako ih mi sunije znamo nazvati rafidija i kako su ih zvali učenjaci, velikani ovog ummeta od vajkada. A ime Rafidije dobili su na osnovu toga što odbijaju istinite dokaze, odbijaju da se vrate istini, odbijaju da se vrate osnovama Kur'ana i sunneta i odbijaju da se vrate vjeri na kojoj nas je ostavio poslanik sallallahu alaihi wasallam, a do nas su je prenijeli ashabi, drugovi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, zatim tabi'ini, zatim etba'u tabi'ini i kasnije učenjaci, imami ovog umeta do dana današnjeg. Kažem da je ova tema aktuelna zbog više stvari. Jedna od tih stvari jeste što se danas ova tema aktualizira u medijima. Dakle, ovi ratovi koji se vode u Iraku, a kao što znate, rat u Iraku je počeo prije 12 godina. Zatim prije toga rat koji je počeo u Libanu. Zatim prije toga ratovi i borbe koje su vođene u Siriji, a koje su mediji zapadni gledali da što više zataškaju, da se ne otkrije prava istina tih ratova. I trenutno ratište koje je najnovijeg datuma, koje se vodi u Jemenu, upravo rat koji vodi duboke korijene u ideologiji ili akidi ove sekte koja se prepisuje islamu, koja se zove sekta šija 12 imamaca ili kako ih mi zovemo rafidija. S druge strane, ova tema je aktuelna zato što u historiji islama nikada ova sekta nije imala moć, govorim moć u vojnom pogledu, a oni gdje vojno nadmaše protivnika ne oklijevaju da nametnu svoju ideologiju. Dakle, nikada nisu imali ovoliku nadmoć proporcionalno u odnosu na sunije kao što je danas imaju.
Pogotovo ako uzmemo u obzir da su nakon pada hilafeta 1924. godine njima u ruke pali važni centri, važne teritorije koje su vijekovima i uvijek bile pod kontrolom ehli sunneta wal džemaata. Pa su redom uz pomoć zapadnoevropskih zemalja i njihovom lukavom politikom, dakle da se u javnosti pokazuju kao veliki neprijatelji šija 12 imamaca, a u stvarnosti da im pomažu jer ne bi mogli za stotinak godina ili manje od stotinu godina šije bez mnogo vojnog napora, bez, kažem, svestrane pomoći zapada, da iz ruku sunija muslimana otmu 4 grada, odnosno 4 države. Pa su tako redom padali u njihove ruke Damask i Sirija. Vlast sirijska je uz pomoć Francuske i zapada predata šiitskoj alevijskoj sekti na čelu sa porodicom Asad. Zatim Liban, odnosno Bejrut, zemlja koja pripada Šamu, koja je kroz historiju i uvijek bila sunijska, koju su osvajali ashabi radijallahu ta'ala anhum, isti oni ashabi koje danas ta ista šiitska sekta, odnosno njihov predstavnik i u vojnom i u državnom pogledu u Libanu, stranka koju oni nazivaju Hezbollah, Allahova stranka koju bi ja nazvao Hezbollat, to jest stranka kumira, idola, lata, božanstva iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg su obožavali mušrici. Dakle, ta stranka je utemeljena na ideologiji rafidizma, 12. imamske šiitske sekte. Zatim pao je Bagdad, braćo moja, i Damask. Nakon Medine je bio prvi centar i glavni grad hilafeta, emevijskog hilafeta. Bagdad je nakon Medine i Damaska bio treći po redu glavni grad hilafeta. Bagdad je pao u ruke šija 12 imamaca, a svjedoci smo da je zadnjih mjeseci, a ja bih rekao godina, jer nisu vojno mogli poraziti većinsko sunijsko stanovništvo u Jemenu, da se prije toga nisu dobro pripremili, godinama unazad osvojili su dakle i Jemen. Ovo što oni danas kažu da su Huthi ili pobunjenici ili oni koji su zauzeli vojno vlast u Jemenu, dakle čim su zauzeli glavni grad i većinu teritorije kontrolišu, oni su zauzeli državu. Huthi kažu njima je osnova da su oni Zejdije, to jest šiitska sekta koja ne tekfiri ashabe Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, osim što smatra da je Alija bolji od Ebu Bekra, Omera i Osmana i da je bio zaslužniji za hilafet. To je jedina njihova akidetska greška, ali na osnovu te akidetske greške islamski učenjaci ovu sektu ne proglašavaju otpadničkom i nevjerničkom sektom. I to što danas kažu da su Huthiovi danas koji osvajaju vlast u Jemenu, koji ubijaju sunije u Jemenu, da su oni Zejdije, nije tačno, jer se njihov vođa, koji je poginuo u borbama prije 2 godine, Husein el-Huthi i njegov brat Abdulmelik el-Huthi javno su obznanili da su sklopili uski savez i ideološko karaktera i vojnog karaktera sa Iranom. Dakle, Iran je država koja je izvor ove akide. Koja je izvor ove akide, 12. imamske ili rafidijske akide. Iran je država čiji zakoni, čiji ustav, čija ideologija, čiji predsjednici, čiji duhovne vođe su zadojeni
akidom Ithna Ašerije, odnosno Rafidija, 12 imamaca. I danas kada kažemo Iran, to nas simbolizira na šije 12 imamce. I ova danas vojna, kako da kažem, vojna intervencija od strane nekih sunijskih država na Huthe, na šije u Jemenu, iako po mnogim islamskim učenjacima je zakasnila, nije, braćo moja, pokrenuta samo iz vjerskog razloga, nego zato što je, što kažu, došla voda do poda. Jel' tako? Počeo gore Irak, Damask, Liban, Jemen sa svih strana, dakle, približavaju se Meki i Medini. I kada dođe voda do poda, onda se reaguje. Iako, ja kažem, islamski učenjaci poput Nasira el-Omera i šeha Salmana el-Aude javno i otvoreno su proglasili da je prvi put, možda nakon pada hilafeta, zvanično nekoliko sunijskih država krenulo u vojni obračun protiv šija, koji je od strane šija davno počeo. Ali sad je, dakle, zvanično počeo oružani sukob između šija i sunija od strane sunija. Dakle, zvanično je proglašen vojni rat ili sukob protiv šija, koji Allahu a'lem, Allah najbolje zna, neće lahko se zaustaviti i neće prestati, trajaće u kontinuitetu, nekad u većem intervalu, nekad u većem intenzitetu, nekad u manjem, ali Allahu a'lem, do kad će se završiti, možda će trajati sve do dolaska Mehdija. Zato je bitno da mi sunije zauzmemo stav po pitanju ovih sukoba, jer kažem, sukob svakog tipa koji se tiče Mekke i Medine, tiče se i nas muslimana gdje god da se nalazimo. Ako ništa, bar do vama da znaš na koju i na čiju stranu da staneš. Da li je to bratoubilački rat, kako nam danas znaju servirati neki političari i predsjednici nekih država, kao što je predsjednik Turske, neki bio mene kada je bio u zvaničnoj posjeti Irani, mene ne zanima da li je neko šija ili sunija. Mene zanima samo da li je on musliman. A sad ćemo i vidjeti u kolikoj dubokoj zabludi mora biti čovjek da bi izjavio nešto ovako. Također neki politički i vjerski analitičari iz Bosne i Hercegovine ove ratove nazivaju bratoubilačkim ratovima. Da li se zaista radi o bratoubilačkim ratovima ili je po srijedi nešto drugo? Ja kažem, mi zaobilazimo u općem pogledu, dakle, države, predsjednici, vjerski analitičari, vjerovatno izbojazni zbog intervencije koja može uslijediti sa one druge strane, izbjegavaju da udare po srijedi, u centru. Da analitički, naučno priđu ovom problemu. Osim malo danas i učenjaka i daija. Alhamdulillah da ima i takvih. Alhamdulillah da ima i takvih, ali nakon posljednjih dešavanja u Jemenu i nakon što su neke države napale Huthe ili šije u Jemenu, mnogi koji su spustali glavu su, alhamdulillah, došli do daha i podigli su svoje čelo i krenuli su naprijed i vode umet naprijed. Dakle, vratit ćemo se u srž. A srž je šta su islamski učenjaci, imami ovog ummeta u akidi i fiku i ahlaku, rekli po pitanju vjere šija, rafidija, 12 imamaca. A ovo sve, braćo moja, zato što je Allah dželle šanuhu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su ostavili veliko i visoko mjesto u ummetu za učenjake. Pa dovoljna nam je činjenica da Allah dželle šanuhu spominje učenjake u svjedočenju zajedno sa njim, uzvišenim, i zajedno sa melicima, da je Allah dželle šanuhu jedino božanstvo koje jedino zaslužuje da mu se ibadet čini.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Allah svjedoči da ne postoji božanstvo koje zaslužuje ibadet osim njega, i to svjedoče meleki njegovi i svjedoče učenjaci, držeći se istine i pravog puta. Dakle, Allah Đelešanu je spomenuo u svjedočenju sa njim, uzvišenim, i sa melecima, u svjedočenju da nema drugog božanstva sem njega. Zatim Allah Đelešanu kaže: Ja ayuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u Rasula wa ulil amri minkum. Kaže Allah Đelešanu: ovi koji vjerujete, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku sallallahu alaihi wasallam i vašim vođama. Pa kaže Abdullah ibn Abbas: ko su vaše vođe spomenute u ovom ajetu? Kaže: to su vaši lideri i učenjaci. I učenjaci. Da li lider muslimana može biti i vladati muslimanskom zemljom i muslimanima bez savjetovanja sa učenjacima? Ne može. Da li učenjak može biti bez vladara? Može. Pa ko je ovdje više ciljan ovim ajetom? Da mu se pokoravamo. Ko? Učenjaci. Al ulema warathatul anbiya. Učenjaci su nasljednici Allahovih poslanika. A Allahovi poslanici za sebe nisu ostavljali u nasljedstvo srebro, zlato, kule i gradove, nego su ostavljali znanje. I to znanje su naslijedili ko? Šta kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, za kojeg šejh Albani kaže da je ispravan, da mu je lanac ispravan, kaže: učenjaci su naslijedili od Allahovih poslanika znanje i zato njih moramo slijediti. Ja sam ovdje sabrao mišljenja učenjaka nedanašnjice. Pa da neko kaže taj šejh priča protiv Šija i protiv Irana zato što je on iz države koja je ljubomorna na Iran, zato što Iran ide naprijed u tom prestižu nekom ekonomskom u odnosu na države odakle su ti šejhovi, ili su ljubomorni na njih zbog toga i toga. Nego ću da uzmem mišljenje učenjaka koji nisu nepoznati za ummet, odnosno nepoznati su samo za džahile kojeg islam ne interesuje. Uzeo sam mišljenja učenjaka čija imena izazivaju respekt nakon njihovog pomena. Pa ćemo da vidimo šta su oni rekli. Da li su oni naša braća? Da li je sukob sa njima bratoubilački rat? Ili su rekli nešto sasvim drugo? I da ne bude samo ova priča između Šija i Sunija i ovo što takozvane vehabije insistiraju na toj mržnji, na toj priči protiv Šija, je nešto novo. Ovo ranije nije bilo poznato. Ovom prilikom ću ostaviti istorijske činjenice, jer nemamo vremena za njih. Iako istorija, isto kao i govor učenjaka, svjedoči o ovome što sam pričao. Sama ta Turska, koja se nekada u istoriji zvala Otomanska imperija, je vodila najmanje 10 vjerskih ratova protiv Sefevitske države. Sefevitska država, kao što je danas Iran, država izgrađena na akidi Šija i Snašerija. Tako da je jedan od njenih sultana Murad izjavio poznatu svoju rečenicu: draže mi je da ubijem jednog Šiju od 70 kršćana i židova u džihadu. A jedan od velikih islamskih učenjaka porijeklom iz Otomanske imperije i porijeklom sa Balkana, šejh el-Eskupi, znači porijeklom iz Skoplja, iznosi fetvu i jednoglasni stav islamskih učenjaka iz Osmanske imperije tada, kojom se zabranjuje dolazak Šija 12 imamaca u Meku i Medinu u obredi mahadža. Jer su ih smatrali tad čime? Nevjernicima. I ostavimo na stranu da su šijitske sekte u 4. stoljeću upale iz keramitske države
tada država koja je bila danas u prijedelima gore Katara, upali za vrijeme hadža u Abesijski hilafet, odnosno upali na teritoriji Mekke i Medine i za vrijeme hadža ubili 120.000 stanovnika Mekke, Medine i hadžija. I zatrpali mrtvim tijelima Zemzem bunar. I uzeli crni kamen iz Kaabe, koji je bio ugrađen u Kaabu za vrijeme poslanika sallallahu alaihi wasallam. I danas ono što mi zovemo crni kamen u Kaabu jesu mali dijelići, jer su uspjeli da slome taj kamen. Kasnije jedan od halifa je povratio taj kamen, ali u malim dijelićima koji su utisnuti danas u Kaabu i mi to danas zovemo crni kamen. I stotinu godina poslije toga opet su upali ista sekta šija u Damasku, napravili pokolj, ubile na stotinu hiljade muslimana i ovu predaju bilježi Ibn Kathir u svom delu El Bidaje wa Nihaje i kažu da se tad onaj miris mrtvih tijela osjetio čak do Iraka iz Damaska, koliko je bilo ubijenih. Dakle, istorija je puna dešavanja i događaja koji nam svjedoče da su uvijek koristili priliku šije da nož u leđa zabiju sunijama. Pa samo, danas je aktuelna ta serija Sulejman, veličanstveni, jel, na bosanskim dole televizijama i ne znam gdje na Balkanu. Sam Sulejman koji je se trudio da osvoji Beč i koji je opsjedao Beč sa svojom vojskom pola godine, 6 mjeseci, odustao je od osvajanja Beča, iako je bio blizu osvajanja njega, zbog toga što su šije u Azerbejdžanu napale na granice Otomanske imperije, pobile puno turskih vojnika, muslimanskih vojnika, sunijskih, i krenuli ka Istanbulu, pa je Sultan Sulejman bio prinuđen da onu vojsku koja je opkolila Beč, da povrati da bi sačuvao Istanbul i istočne granice hilafeta. I sada predsjednik Turske, koja je nasljednik te slavne Otomanske imperije, izjavi ovakvu nonsens, ovakvu glupost. Nije mi briga da li si šija ili si sunija, bitno mi je da si musliman. Da li su oni zaista muslimani? Hajde da vidimo. Kaže imam Darul Hidžra. Koji je grad Darul Hidžra? Kuća Hidžre. Medina, Darul Hidžra. Ko je imam Darul Hidžra? Pogledajte njegove titule. Imam Malik. Dakle, nakon prve tri generacije nema čovjeka koji živi u Medini koji je bio učeniji od imama Malika. Imam Malik, imam u hadisu, imam u akidi, imam u fiku. Osnivač jednog od mesijeva. Da vidimo šta kaže imam Malik za njihovu akidu. Dakle, umro 179. godine po hidžri. Dakle, još tad, pazite, braće moja, 179. godine po hidžri ima mali govori o rafidijskoj akidi. 179. godine po hidžri. Kad je to bilo, braće moja? Prije 12 stoljeća. Prije 12 hidžrijskih stoljeća. Ima Malik prije 12 stoljeća govori o toj rafidijskoj. Dakle, nije govor o toj rafidijskoj akidi izmišljena priča takozvanih vehabija danas. Ima Malik je po tome vehabija, takozvani vehabija. Pogledajte sad. Dakle, njegova izjava iz sunne, knjiga Sunne od Hilala, 3. tom, 493. stranica. Kaže, onaj koji vrijeđa ashabe poslanika sallallahu alaihi wasallam, on nema nikakvog udjela u islamu. Odnosno, on nema ništa od islama. To je izjava imama Malika. Kaže imam Al-Qurtubi, dakle, autor poznatog tefsira, u 16. tomu, 297. stranica, lijepo je kazao imam Malik u svom govoru i pogodio je u svom tumačenju o onima koji vrijeđaju jednog od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, ili potvara jednog od njih u tome da on nije ispravno prenio ono što je vidio ili čuo od poslanika sallallahu alaihi wasallam, pa je rekao ima Malik, takav je prkosio
i prkosi Allahu Đalešanuhu i takav je pokvario sve islamske simbole. Dakle, ovo su govori imama Malika. Kaže imam Šafija, umro 204. godine po Hidžri. Pogledajte otkad govor. A ko je imam Šafija? Šafija isto tako imam i u hadisu, imam u fiku, imam u akidi. Jedan od imama četiri mesjeva. Ko nije čuo za imama Šafiju, taj treba da se vrati u predškolsko islamsko znanje. Ko nije čuo za imama Šafiju. Ovu izjavu sam našao u knjizi El Kifaje od Hatiba. Prvi tom, 126. stranica. Rafidija nema pravo u šufa. Šufa je jedan propis, tiče se islamske trgovine. Tiče se islamske trgovine i islamskih kompanija. Kaže, on nema pravo nikakvo u toj oblasti fikha, to pripada samo muslimanu. Dakle, šta kaže imam Šafija? Kaže da Rafidije nisu šta? Muslimani. Dakle, ta akida ne pripada islamu. To govori imam Šafija. Da li imam Šafija tekfirovac? Je li imam Šafija takozvani vehabija? O čemu pričamo mi ovdje? Što se ne vratimo na govor učenjaka? Idemo dalje. U knjizi Šerh Usul al-i'tiqad Ahli Sunne, 8. tom, 1540. stranica, Ar-Rabi kaže, čuo sam imama Šafiju da kaže, nisam vidio u ovom kosmosu narod ili ljude ili grupu ljudi koji više lažu od Rafidija. Zatim imam Bejheki bilježi predaju od Jusufa ibn Jahije. Kaže, pitao sam imama Šafiju, hoću li klanjati iza Rafidije, dakle Rafidije da mu bude imam. Pa je odgovorio, ne, nemoj klanjati iza Rafidije, niti iza Kaderije, niti iza Murđije. Rekao sam, opiši nam ih. Pa je rekao, ko kaže da je iman, da je vjera čovjekova, samo govori ono što se nalazi, dakle, u srcu, on je murđija, bez da djela utiču na iman. Ko kaže da su Ebu Bekr i Omer nevjernici i da nisu vjernici, da su nemuslimani, to je Rafidija. A ko je negirao Allahovu volju i Allahovo određivanje stvari, ta je Kaderija. Od Abdullaha ibn Ahmeda ibn Hanbala, dakle od Abdullaha sina Ahmeda ibn Hanbala, Ahmed ibn Hanbal, imam također i u fikhu, osnivač jednog od mezheba, četiri mezheba, imam u akidi, kažu da je Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao dva puta akidu ehli sunata wal džamata preko dva čovjeka, prvi put preko Ebu Bekra, kad su nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem plemena ostavila da daju zekat i otuđila se od islama. Pa kad je Ebu Bekr bio na stavu da se pokrene džihad protiv takvih plemena, svi su bili protiv stava Ebu Bekra, čak i Omer. Pa je Ebu Bekr ubijedio. I drugi put u vrijeme Ahmeda ibn Hanbala, kad niko od učenjaka nije smeo osim pojedinaca, a Ahmed ibn Hanbal je bio njihov vođa, nije smeo da izađe i da kaže mu'tezilama i halifi u to vrijeme mu'tesimu, koji je bio pod utjecajem Mu'tezila, da Kur'an nije stvoren, nego da je Allahov govor. Je li tako? I tada su govorili, kao što danas kažu selefije, oni koji su na ispravnoj akidi, tada bi govorili hanbelije u akidi. Kaže, koje si akide? Kaže, ja sam hanbelija. I u hadithu, imam u hadithu, najveća hadijska zbirka, njen vlasnik i autor je imam Ahmed, musned od imama Ahmeda. I kažu, hadis koji se ne nalazi, ili osnova hadisa koja se nalazi kod imama Ahmeda u njegovom musnedu, nije hadis. Jel tako? Da vidimo šta kaže on. Također, ovu izjavu sam našao u sunnetu od Hilala, prvi tom, 493. stranica.
Pitao sam svog oca o čovjeku koji vrijeđa i psuje jednog od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa mi je odgovorio, ja ga ne vidim uopšte u islamu. Imam Ahmed. Imam Ahmed. Također je rekao Usulu Sunne, u knjizi Usulu Sunne, od njega 82. stranica, oni su ti koji se odriču od ashaba, od drugova Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i koji psuju njih, i koji ih vrijeđaju, i omalovažavaju, i koji ih tekvire, osim njih četvorice, Aliju, Ammara, Mikdada i Selmana. I nije, nemaju Rafidije od Islama ništa. Dakle, ovo je govor Ahmeda ibn Hanbala. Kaže Abdullah ibn Mubarek, dakle, u top 10 muhadisa, ubrajaju ga u top 10 muhadisa svih vremena i učenik od imama Malika. Saznao sam da vjera pripada ehlul hadisu, učenjacima hadisa. Filozofija pripada mu'tezilama, a laž rafidijama. Knjiga Muhtesar As-Zawaik Al-Mursala, stranica 471. Od imama Az-Zuhrija, također učenjaka u hadisu. Nisam vidio narod ili ljude koji više liče na kršćane i židove od njih. Od Rafidija. Dakle, Zuhri ih upoređuje sa kršćanima i židima. Kaže, nisam vidio ljude da više njima liče od Rafidija. I danas dođe jedan analitičar iz Bosne i Hercegovine i povezuje cionizam i židovstvo usko i povezuje sa napadom nekih muslimanskih država sa protiv šija. Na osnovu čega? Kad je još davno rečeno, dakle, imam Zuhri u knjizi Ešerija od El Ađurija prevedena na bosanski jezik, da kaže, dakle, nisam vidio ljude koji više liče židovima i kršćanima od Rafidija. Kaže imam Buhari, Allahu akbar, dođo smo i do imama Buharija i on je nešto rekao njima. Da vidimo, je li on rekao da ih trebamo selamit, da trebamo posjećivat, da im trebamo iz samilosti klanjati dženazu. Kaže imam Buhari, svejedno ti je klanjao ti za džehmije ili rafidije. Džehmije koje smatraju da su muslimani, svi oni koji spoznaju da Allah postoji. Pa oni smatraju da su i kršćani, židovi muslimani i da je iblis musliman. Jer iblis isto spoznao Allaha dželešan. Kaže, svejedno ti je klanjao za džehmijom ili rafidijom, za šijom, ili da klanjaš za židovom ili kršćaninom. Znači isto ti se fata. Dakle, neće ti se namaz primiti ni tu ni tu. Mi ne selamo njih. Ne selamimo njih. Ne posjećujemo ih kada su bolesni. Ne ženimo se od njih, niti njih ženimo sa našim ženama. Ne uzimamo ih za svjedoke. Dakle, desi ti se nešto na ulici. Sad posvađaš se s nekim čovjekom i on te udari. I tu su bile 10 ljudi. I ti uzimaš njihova imena i telefone. Mogu li vas da uzmem za svjedoke? Može. I dođeš kod kadije, šerijetsko kadije. I kažeš, taj čovjek mi udari. Kaže, šerijetski kadija, imaš svjedoke. Ovaj negira da te udari. Kaže, imam desetoricu, daj mi njihova imena. Ti daš njihova imena, prezimena, telefon. Dovede kadija svu desetoricu na naredno ročište. Kaže, jesu ovo tvoji svjedoci? Kažu, jesu svi desetorica. Pita i kadija, jeste li vi vidjeli da je ovaj čovjek udario ovo? Kaže, jesmo. A šta si ti po akidi? Kaže, ja sam šija. A šta si ti? Kaže, ja sam šija. Ja vjerujem, dakle, da su Ebu Bekr i Omer nevjernici. A ti, svi desetorica, kaže, šije. Gotovo. Nijedan od njih se ne uzima za svjedoke, nemaš svjedoke. I ne jedemo meso koje su oni zaklali, koje su oni pripremili. To kaže imam Buhari. Imam Buhari. Pogledajte kako strogi stavovi. I da nas dođu, kažu, znaš kako mi treba, to su naša braća, mi treba sa njima. Na osnovu čega su oni braća? Kad imam Buhari, kaže, ko klanjao za njim, ko klanjao za židovom, isto to. Uzmeš rabina. Ima ovdje sad ova židovska sinagoga
I odeš, kaže, od akšam da klanjam, rabin nek ono njegovo, ja ću za njim zanijeti takšam. Isto ti je ko klanjao za tim rabinom i isto ti je ko klanjao za Rafidiju. Isto. Namaz ti se neće primiti. To kaže Imam Buharije. Sufjan el-Thauri. Dakle, imam u hadisu iz zlatne generacije muhaddisa. Pitao sam, kaže Thaurija, i to kaže Ibrahim ibn al-Mugire. Pitao sam Thaurija, hoću li klanjati za onim ko psuje Ebu Bekra i Omera. Pa mi je rekao ne. Šerh usulul i'tikad ahli sunna wal jama'a, 8. tom, 1540. stranica. Rekao Sufjan ibn Ujejne, isto veliki učenjak u hadisu iz zlatne generacije, dakle kada su živjeli Imam Malik, Imam Ahmed ibn Hanbel, Imam Buhari, veliki učenjak u hadisu. Rekao je čovjeku koji je prisustvovao ili klanjao dženazu jednom Rafidiji. Pa kaže, neću ti reći ni jedan hadis za godinu dana. Dakle, čovjeku koji je prisustvovao njegovoj halci kada je pričao o hadisu, taj video ga je da je klanjao ili čuo je za njega da je klanjao jednom Rafidiji dženazu. Kaže, godinu dana ti za kaznu za to neću pričati ni jedan hadis. A ti traži oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala i nemoj se više nikada vratiti tome dijelu. Vidio si da čovjek vrijeđa ashabe Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam, pa si mu pratio dženazu i klanjao je. I rekao je, nemoj te da klanjate za Rafidijama, niti za Džehmijama, niti za Kaderijama, niti za Murđijama. Dakle, bilježi Lele Kaj u svojoj knjizi na 2816. stranici i 1364. stranici. Ibn Hazm el-Andalusi, rahimehullah, spominjali smo ga malo prije, kaže, sada on govori o kršćanima i židovima koji su uzeli govor Rafidija da je naš Kur'an neispravan, i kršćani i židovi, njihovi učenjaci u to vrijeme, su uzeli govor Rafidija da dokažu da je Kur'an mijenjan. Kao što mi tvrdimo da je Biblija mijenjana. A oni su uzeli govor Rafidija o Kur'anu da je naš Kur'an neispravan i da je mijenjan. I sad Ibn Hazm el-Andalusi odgovara kršćanima i židovima koji tako tvrde. Što se tiče njihovog govora, dakle kršćana, u njihovim tvrdnjama koje su uzeli od Rafidija da je Kur'an izmijenjen i promijenjen, pa neka znaju da Rafidije nisu muslimani. To je sekta koja se pojavila poslije smrti poslanika sallallahu alaihi wasallam 25 godina nakon njegove smrti. Dakle, u knjizi Fasl, drugi tom, 213. stranice. Dakle, Ibn Hazm el-Andalusi kaže, lejsu minel muslimin. Ar-Rawafid lejsu minel muslimin. Rafidije, 12. imamci, nisu od muslimana. Kaže Imam Tahawi, dakle, da ne zaobiđemo hanefijske učenjake. Kaže Imam Tahawi, umro 321. hidžretske godine. U njegovoj poznatoj knjizi Tahavijskoj akidi. Mi volimo ashabe poslanika sallallahu alaihi wasallam i ne pretjerujemo u ljubavi niti prema jednom od njih, niti se odričemo niti jednog od njih. I mi mrzimo one koje njih mrzu. Dakle, Imam Tahawi kaže da moramo da mrzimo. Kakav tekarub, kako približavanje između nas i njih. To ne postoji. Moramo da ih mrzimo. I moramo da mrzimo one koji spominju ashabe po lošem. A mi ih ne spominjemo osim po dobrom. Ljubav prema njima je din, iman i ihsan. A mržnja prema njima je, kaže Imam Tahawi, šta? Kaže, kufr, nevjerstvo. Nifak, munafikluk, licemjerstvo i tugjan ili nasilje. Dakle, u akidi od imama Tahavija sa šerhom, komentarom od Ibn Ebi Izza al-Hanefija, 689. stranica, ova knjiga je također prevedena na naš jezik. Da više ne duljim, ovdje sam izvukao još izjave od šejhul Islama ibn Temije, od njegovog učenika Hafiza ibn al-Qayyima al-Džauzija, od njegovog učenika ibn Kethira, od Dimeškija poznatog Mufesira,
i od šeha imama Muhammeda ibn Abdul Wahaba rahmetullahi alejhi, i svi oni u svom govoru kažu da oni nisu muslimani i da nemaju veze sa islamom. A imam Buhari, vidjeli ste što kaže. Dakle, niti klanjamo za njima, niti i posjećujemo kada su bolesni, niti jedemo ono što oni pripreme, niti uzimamo za sve, nemamo veze nikakve sa njima. Dakle, braćo moja, vratimo se i izgradimo jednom za navijek stav o ovoj sekti. Nemamo mi ništa zajedničko sa njima. Apsolutno. I svaki onaj koji im dozvoljava djelovanje na Balkanu, Bosni i Hercegovini, tako mi Allaha nosit će teret svega onoga što oni urade, pa makar svojim djelovanjem jednog čovjeka okrenuli na put da psuje Ebu Bekra i Omera. A oni već duže vrijeme rade u Bosni i Hercegovini i na Balkanu i već duže vrijeme odgajaju omladinu da psuju Ebu Bekra i Omera i ostale ashabe. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Allahu, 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 Allahu.